nazivom Da li je Hristos utopija? Prota Atanasije Tasa Urošević, rođen 1860. godine, upokojio se u Gospodu 1932. godine, bio je okružni protojerej Prokupački i Niški. Rođen u Vrmđi, završio staru Beogradsku bogosloviju, rukopoložen za sveštenika 1892. godine, služio kao paroh u Žitorađi, podigao crkvu u Žitnom potoku, preživao internaciju u logoru SK Džumaja, od 1911. godine okružni protojerej Prokupački, a od 1919. okružni prota Niški, dugogodišnji veroučitelj i predsednik Duhovnog suda. Imao je dva sina i pet kćeri, napisao je desetak knjiga. A evo i teksta Da li je Hristos utopija? Je li Hristos utopija i da li je mogućno živeti po Hristovim načelima da bi se postiglo carstvo Božje i večni život? Pojava Hrista i njegove nauke, a ujedno s tim i hrišćanstva kao organizacije njegovih učenika i sledbenika, predstavlja božansko-moralni i socijalno-humani pokret, kakav se do tog doba nije u takvoj formi i suštini projavljivo niti propagirao. Početak Hristovog delanja je početak jedne dotle nezapamćene i nečuvene revolucije duše i duha. Sam Hristos nagoveštava svoj dolazak i svome radu daje revolucionarni karakter u rečima: ne mislite da sam došao da vam donesem mir na zemlju. Nisam došao da donesem mir, nego mač, jer sam došao da rastavim čoveka od oca njegova i kćer od matere njezine i sve krvo od snahe njezine i neprijatelji čoveku postaće domašnji njegovi. Već dakle prema tim rečima njegovim nagoveštava se sva silina i moć te revolucije duha i duše, koja u svom nadiranju neće poštedeti ni najrođenije, kada će morati i domašnji postati neprijatelji čoveku. Izbilje već prve propovedi Hristove izazivaju ulične i domaće raspre i komentare na sve strane. Jedni ga hvale i prate sustopce, gutajući svaku njegovu reč, dok ga se drugi počinju bojati i zamerati od njega. Treći mu sleduju više iz radoznalosti i interesantnosti, jer Hristos beše za njih veoma interesantan po načinu izražavanja svojih misli i po reljefnom slikanju svojih divnih propovedi, koje on izlagaše u vidu kratkih i raznolikih priča. No ne samo to. On prvi do tog doba i poslednji do danas svoje propovedi i svoju nauku propraćivaše neverovatnim i neviđenim dotle čudesima koje se ogledaju u konkretnom isciljivanju od raznih bolesti, pa čak i vaskrsavanju mrtvih. I tako dakle način izlaganja njegovih misli, božanski izražaj lica, blagi i nežni maniri kojima se služi u opštenju sa narodom, misli, pouke i propovedi, propraćene raznim čudesima, vidljivim i opipljivim, sve to učini da Hristos postane jedini predmet razgovora i komentarisanja svega ondašnjeg naroda sa kojim je on imao dodira. Kako Hristos ne beše formalista ni u čemu, i formu grubu, spoljašnu, neiskrenu i lažnu osuđivaše, ističući nasuprot njoj ono što je bitno, sušastveno, kako u životu i radu, tako i u veri jevrejskog naroda, nazivajući često učitelje i književnike i sveštenike jevrejskog naroda okrečenim grobovima koji se spolje vide lepi, a unutra su puni kostiju mrtvačkih i svake nečistoće. To je njegova nauka već nailazila na kritiku i odbijanje od strane tih formalista, kojima lakše i rentabilnije bilo držati narod u versko-moralnoj obmani, podmlačeći naročito ono što je formalno u njihovoj veri, a suštinu izbegavati ili iz nerazumevanja ili iz teških dužnosti koje ona sobom propisuje i traži. Jer dok jevrejski sveštenici i književnici propovedahu i držahu da je vera u obredima, zakonima i spoljašnjim manirima koji se ogledahu u obrezanju, nejedenju izvesnog jela i mesa, u pranju ruku i umivanju lica, u strogom i bukvalnom praznovanju subote, pa čak i ako bi trebalo život nečiji spasavati itd., dotle Hristos nasuprot tim golim formalnostima religioznog obožavanja spoljašnjih obreda koji služe samo jedino ugađanju tela i materijalnog života, propoveda carstvo Božje i večni život, što u stvari znači najpre i najviše ugađanje duši i duhu, a zatim telu i materijalnom životu. Jer treba tražiti najpre carstva Božjega i pravde njegove, a ne brinuti se samo i jedino za život svoj i šta će se jesti, šta će se piti, ni za telo svoje, u šta će se obući, jer zna Otac naš nebesni da nama i sve ovo treba, a carstvo Božje nije jelo i piće, nego pravda i mir
i radost u Duhu Svetome. I tako postavljena borbena parola između Hrista i njegove nauke i Jevreja i njihovih sveštenika, parola koja je sa Hristove strane propagirala život po duhu i duši, a sa jevrejske strane život po telu i svetskom uživanju i podavanju ličnim telesnim strastima, uzimala je sve većeg maha i nalazila velikog odziva i u širokim narodnim slojevima. Kompromis je bio isključen i nezamisliv. Hristos ne bi bio Hristos, sin Božji, koji je baš zato došao i baš takvu nauku i religiju propovedao, da bi spasao i pokajao ljudski rod od prvorodnog greha Adamo Evinog. Takvim svojim radom Hristos išao u smrt, u susret i nije je se bojao, jer je znao da mu valja stradati, biti ismevan, pljuvan, šiban, pa šta više, da će i na krstu razapet biti. Hristos je božanski tačno znao i predviđao sve događaje, pa čak i događaj svog vaskrsenja iz mrtvih, kada će, vaskrsnuvši iz mrtvih, smrt pobediti smrću i mrtvima u grobu život darovati. Nema sličnog primjera u istoriji čovečanstva da neko tako svesno strada, a za trenutak ne osjeti izvesnu gordost sebe, radi i slave, koja će mu posle toga doći kao nagrada i priznanje za požrtvovanje radi roda i bližnjeg svog. Ako je bilo gordosti kod Hrista, te se je gordost očito ogledala u definitivnoj pobedi zla i smrti u svetu. Upravo to je bio jedini cilj dolaska Hristovog na zemlju, da smrću svojom i vaskrsenjem pobedi zlo i smrt u svetu, koje je nastalo od Adamo Evinog pada u greh i pokaže čovečanstvu novi put, novu istinu, koji ukazuju novi život po Hristu. Jer Hristos govoraše: ja sam put, istina i život. Ko u mene veruje i onoga koji me posla, imaće život večni. Hrišćanstvo imalo, ima i imaće još uvek svoje neprijatelje, no različita su ta neprijateljstva koje se ispoljavaju prema hrišćanstvu. Nisu samo Jevreji u vreme Hrista bili jedini neprijatelji njegovi, niti su to oni jedini danas. Pod imenom današnjih neprijatelja hrišćanstva ne treba podrazumevati samo i jedino Jevreje kao naciju. Današnje neprijateljstvo prema hrišćanstvu može se krstiti jednim imenom koje obuhvata sve neprijatelje i nosi u sebi opšte neprijateljstvo prema njemu, a to je jevreizam. Jevreizam je bio onaj prvi netrpeljivi materialistički duh koji je ispoljio svu oštrinu gneva i nepomirljivu žučnost i u borbi sa Hristom i njegovim službenicima. I ta borba, onda započeta, produžava se još uvek samo u mnogo komplikovanijim i rafiniranijim metodama. Ne ide se više u borbu tako grubo i brutalno kao što je to bilo u vreme Hrista i prvog gonjenja hrišćanstva. Današnja borba više zakulisna, mistična, pa čak i pod vidom prijatelja hrišćanstva, u vidu raznih humanih i moralnih ustanova i loža. I ta skrivena i na prvi izgled prijateljska strana i blagonaklona hrišćanstvu kao masonstvo i druge ustanove mnogo su opasnije, jer su nevidljive i teško primetne u svome radu, koji uvek nosi zadnje namere. Te i njima slične organizacije protiv hrišćanstva zasnivaju svoju mržnju i neprijateljstvo na otvorenoj i jasno izraženoj ličnoj netrpeljivosti, dok su druge vrste neprijateljstva prema hrišćanstvu više nesvesnog i naivnog karaktera. Ima ih šta više takvih koji svoje, ako to nije neprijateljstvo, a ono donekle ravnodušnost, zasnivaju ili na nerazumevanju, koje je plod nedovoljne obaveštenosti, ili na suvom, razumnom shvatanju Hrista i hrišćanstva. I u jednom i u drugom slučaju primjeri ovakvih neprijateljstava ili ravnodušnosti prema hrišćanstvu više su za žaljenje, noli za osudu. U današnjoj emisiji Čitamo za vas slušali ste tekst pod nazivom Da li je Hristos utopija, koji je napisao prota Atanasije Tasa Urošević. Ovaj tekst objavljen je u časopisu Glas.